postoje jednostavno istraživanja, postoje dokazi radi čega se neke stvari rade. I to čovjek treba osvijestiti. Dakle, jednostavno, što više znaš, više možeš s nekim informacijama i manipulirati i upotrebiti ih. Znanje kao znanje je isključena nekakva potencijalna moć ako realno nije primjenjivo u praksi. Dakle, svi mi znamo što bi trebalo jesti. Dakle, svi. Svi znamo da bi trebalo vježbati. Svi znamo da bi trebalo spavati. Svi znamo da bi trebalo uzeti nekako dan odmah. Svi to znamo. Dakle, to znanje je dostupno svima. Samo je sad, ok, da li mi to upotrebljavamo?